Na prelazu Jarinje je naš kolega Aleksandar Miladinović. Aleksandre, kakva je situacija u ovom trenutku? Miloše, fali još jedan sat da se zaokruži 24 sata kako administrativni prelaz Jarinje zatvoren za bilo kakav saobraćaj. Vojnici Hvora to su učinili sinoć i dalje je takva situacija. Tokom celog dana ovde je vladala izvesna misterija i dilema ko zapravo se sve nalazi na administrativnom prelazu Jarinje. Tome je dosta i doprineo sam Eulex jednim doista nemuštim saopštenjem na početku dana kada je rečeno da ne znaju tačno koga su prevozili helikopterima koji ceo dan sleću ovde na Jarinje, ali su tu dilemu raščistili nešto kasnije tokom dana kada su saopštili da su tu na administrativnim prelazima KFOR, Eulex, ali i pripadnici kosovske policije i carine. Mi smo videli ljude u različitim uniformama, ali za njih je sve jedna stvar zajednička. Oni na ovom administrativnom prelazu nemaju nikakvog posla zato što ovde KFOR i dalje drži u blokadi ovaj administrativni prelaz, a i sa druge strane administrativnog prelaza na severnom Kosovu, Srbi kako na Jarinju, tako i na Brnjaku imaju vrlo visoke barikade zbog kojih sve i da KFOR pusti saobraćaj, taj saobraćaj ne bi mogao dalje da ide. Hronološki pregled današnjeg dana donosi Tanja Aleksić. Transportni helikopteri spustili su se na administrativne prelaze Brnjak i Jarinje. Iz helikoptera izašli su pripadnici Euleksa, kao i osobe u belim košljama za koje se pretpostave da su pripadnici kosovske carine. Na oba prelaza KFOR je postavio bodljikavu žicu i istakao natpis Stop ili pucamo. Pripadnici KFOR-a tvrdili su da među njima nema pripadnika kosovske carine. KFOR i Euleks, carina i policija. U Euleksu nisu želeli da potvrde da li su na administrativne prelaze helikopterima prebačeni i kosovski carinici. Mogu da potvrdim da se izvode letovi helikopterima čitavog jutra na prelaz 1 i prelaz 31, odnosno Jarinje i Brnjak, ali nisam siguran ko je stigao, a ko nije. Na te prelaze se šalju carinici i policajci, ali nemam tačnu informaciju da li su tamo kosovski policajci i carinici, policajci i carinici Euleksa ili i jedni i drugi. Ono što ne zna Euleks, zna Hašim Tači. Kosovski premijer informisao je vladu da je akcija odlaska pripadnika policije i carine Kosova uspešno okončana. Sprovođenje operacionog plana jutros je uspešno započeto. Carinici i policija Kosova zajedno sa Euleksom i KFOR-om sada se nalaze na dva granična prelaza. Apelujem na sve građane da zadrže mir i budu uzdržani, da imaju puno poverenja u institucije Republike Kosovo i partnerstvo institucije države Kosovo sa onim međunarodnim institucijama. Mi ćemo ispuniti naše obaveze za uspostavljanje zakona i reda. Nakon Tačija ponovo se oglasio Euleks navodeći da su kosovski policajci i carinici stacionirani na prelazima Brnjak i Jarinje, ali da neće obavljati nikakve poslove, već će to činiti Euleks koji je preuzeo nadležnosti na tim prelazima na osnovu dogovora postignutog u Briselu. Lokalni Srbi ne odustaju od blokade puteva. Kod prelaza Brnjak i Jarinje barikade se dodatno pojačavaju. Prepreka je postavljena direktno ispred bodljikave žice koju su postavili pripadnici KFOR-a, a kamioni neprestano dovoze nove količine šljunka. Aleksandar Miladinović na administrativnom prelazu Jarinje. Aleksandra, jutro su ka administrativnim prelazima krenuli poslanici opozicije, a su da li su oni stigli i koga sada ima na prelazu? Bio je veoma dugačak dan za poslanike Srpske radikalne stranke. Oni su jutros u 5 sati vrlo rano krenuli iz Beograda u želji da pređu na administrativnim prelazima na sever Kosova. Prvo su pokušali ovde na Jarinju, predvođeni Draganom Todorovićem, došli su samo do bodljikave žice, kao što i svi koji su danas pokušali da se približe ovom administrativnom prelazu. Tu dali jednu kraću izjavu okupljenim medijima i potom se uputili na administrativni prelaz Brnjak, gde ih je zatekla ista situacija. Nisu uspeli da pređu ni tu, ali su našli svoj put do severa Kosova kroz jedan od alternativnih pravaca. Alternativni pravac iskoristili su i poslanici DSS-a koji se takođe nalaze na severu Kosova, ali do severa nije stigao Mladen Obradović iz Obraza. On je pošao u pratnji kolone radikala jutros iz Beograda, međutim na kontrolnom punktu srpske policije pre administrativnog prelaza Jarinje bio je zaustavljena potom i zadržan neko vreme. Tako da on nije uspeo i Obraz nije uspeo da stigne ovde do ovog administrativnog prelaza. Evo izjave Dragana Todorovića. Iza nas se danas nalazi Euleks, misija čije uspostavljanje doprineo Boris Tadić i Demokratska stranka. Upozoravali smo ih na vreme, ali nisu slušali. Nisu slušali ni kada smo ih upozoravali
da će Međunarodni sud u Hagu doneti odluku koja neće biti korisna Srbiji. Šta znači pregovarati, a pre toga ne rešiti status? Pa evo, to znači ovo danas. Znači bodljikavu žicu, tenkove i naoružane vojnike koji su spremni da pucaju na svakog onoga ko krene preko ove žice.